Povećanje organske proizvodnje na teritoriji grada Šapca jedan je od ciljeva Saveta za ekologiju i zelenu ekonomiju, kako su istakli članovi Saveta do sertifikata za rad po principima organske proizvodnje lako je doći. Zalagaćemo se da grad i uprava grada Šapca da daje subvencije ovaj proizvođačima koji se bave konvencijom proizvodnjom da pređu na organsku proizvodnju kroz subvencije za sadni materijal za dozvoljene preparate koji se koriste u organskoj proizvodnji, tako da, da, da seljak vidi da to nije toliki bauk, a može doneseti mnogo, mnogo veće prinose kroz veću cenu samog proizvoda, koji je organski, gde se mnogo lakše prodaje, mnogo lakše može da se izveze, a samim tim čuvamo životnu sredinu i živimo zdravijim životom, naravno. Poljoprivredna proizvodnja je od najvećeg značaja za plasiranje zdravih namirnica koje blagotvorno deluju na ljudski organizam. Mnogo je faktora koji zapravo onemogućavaju da na naše trpeze stigne zdrava hrana i to je i osnovni cilj ovog savjeta kao i drugim oblastima da predložimo mere, instrumente i strategije koje treba grad da sprovede kako bismo ispunili taj osnovni cilj. Ja očekujem da će savjet izazvati svojim predlozima, zaista i e, veliku posvećenost o lokalne samouprave u ostvarivanju tih predloga koje mi damo, a najavio bih da će savjet biti otvoren i za aktivnu komunikaciju sa svim činiocima društvenog života, znači i sa naučnim institucijama i sa privrednicima, javnim preduzećima i, i nemladim organizacijama, a isto tako i sa građanima kroz jedan institut koji smo nazvali Otvorena vrata. i u dva meseca, on će biti organizovan, tako da će predsjednik savjeta primati građane i omogućiti da i građani daju neke svoje predloge, a vjerojatno možda i neke žalbe ukoliko budu imali na stanje životne sredine na teritoriji grada Šapca. Sa manjim zagađivanjem zemljišta dobijaju se i stili veći prinosi koji se nadoknađuju sa cenom proizvodnje koja je ponekad čak i duplo veća od komercijalne proizvodnje. Isaknuto je ovom prilikom. Na taj način dobija se i zdravija životna sredina.